Šesti međunarodni muzički festival Dani harmonike 2014. u Gljevik Bijeljina Bogatić zvanično je završen gala koncertom u Bijeljinskom centru za kulturu Semberija, koji su održali virtuozi na harmonici iz Švedske, Rusije i Ukrajine. Znači, imali smo koncertni program, takmičarski i predavanja master klasove. Od takmičarskog dijela mogu da kažem da smo imali takmičare iz 13 evropskih zemalja. Tu su sve republike bivše Jugoslavije, zatim imali smo takmičare iz Mađarske, Austrije, Njemačke, Poljske, Ukrajine, Rusije. Takmičare ocjenjivao međunarodni žiri od 12 članova, to su sve ugledni profesori sa muzičkih akademija, na čelu sa profesorom Vladimirom Murzom iz Ukrajine koji je predsjednik žirija. Što se tiče koncertnog dijela, imali smo znači predstavljanje Irine i Kristine Seretju koje dolaze iz Varšave i iz Poljske, njihov koncert, zatim imali smo Daniela Eliassona koji dolazi iz Švedske ove godine po drugi put na našem festivalu i Vladimir Murza iz Ukrajine predstavio se koncertom, zatim koncert laureata prošlogodišnjeg takmičenja u nekoliko kategorija. Imali smo koncert, završni koncert laureata pobjednika ovogodišnjeg takmičenja svih kategorija i naš gost iz Rusije Edvard Ahanov, jedan od najvećih virtuoza kada je u pitanju varijete muzika i pobjednik Svjetskog kupa harmonike u toj oblasti muzike. U okviru ovogodišnjeg festivala organizovano je takmičenje solista na harmonici, kamernih sastava i orkestara, a pored toga publika je mogla uživati u koncertima renomiranih izvođača iz zemlje i inostranstva. Мне очень нравится, хорошая организация, очень хорошо относится все ко всем. Meni se ovdje sviđa, drugi put sam ovdje. Ovdje je dobra organizacija festivala, sve na nivou. Сегодня будет Вивальди, потом немножко классической музыки еще и современную одну для баяна. Значит, на початку еще свет композицию Вивальди, а после классичная музыка, а в току концерта и современная музыка за гармонику. Я у вас здесь первый раз, как и на фестивале, так и в стране, собственно. От пребывания на фестивале получаю массу позитивных эмоций, только хорошие впечатления, очень хороший прием публики, все на высшем уровне, замечательный фестиваль, очень хороший уровень. Первый путь сам на новом фестивалу, также первый путь сам в вашей державе. От моего долазка осечам само позитивные эмоции, позитивная публика, позитивный народ. I što se tiče festivala, mogu da kažem da je veoma visoka organizacija, na visokom nivou, sve je profesionalno. Organizatori su istakli da se ovaj festival iz godine u godinu širi, pomjerajući granice jer mi kao mala zemlja uspjeli smo ugostiti neka od najvećih imena iz svijeta harmonike, a festival je samim tim dobio i veliki ugled u inostranstvu.